Dobar dan, poštovani gledalci u vijestima TV1. Ekipa filma Epizoda u životu berača željeza Danisa Tanovića večeras će iz Beča doputovati na Sarajevski aerodrom. Na ovogodišnjem Međunarodnom filmskom festivalu Berlinale osvojili su dva srebrna medvjeda, Danis Tanović za film, a Nazif Mujić koji igra glavnu ulogu za najboljeg glumca. Tanovićevoj epizodi ranije dodijeljeno priznanje ekumenskog žirija 63. internacionalnog filmskog festivala u Berlinu. Zanimljivo je kako je ovo najjeftiniji film ikada plasiran u selekciju Berlinala. Snimljen je za nevjerovatnih 17.000 eura. Baziran je na istinitom događaju i govori o otuđenju i diskriminaciji u savremenom bosansko-hercegovačkom društvu. Ovo smo uradili i po istinitoj priči. Ovo oporučujem u Bosni i Hercegovini. Da se ovo ne dešaje, ovo poruka od me, samo da se ne dešaje više nikomu u životu. Kad radite filmove ne očekujete nagrade, pogotovo ovakve filmove ne radite zbog nagrade nego zbog filma, a kad ih dobijete i kad se vraćate u Sarajevo sa dva medvjeda, onda je to onda još posebno, to je onako posebna čast i posebno zabavno za cijelu ekipu. Film Danisa Tanovića, Epizoda u životu berača željeza i nagrade koje je dobio na Berlinskom filmskom festivalu, primjer su angažirane umjetnosti u Bosni i Hercegovini. Umjetnost svakako može biti i način revolucije, način da se kaže ono što se šuti i da se ukaže na društvene probleme, a njih u Bosni i Hercegovini nije malo. Riječi su ovo između ostalog magistra umjetnosti Damira Nikšića, uvodničara na ovu nedjeljnoj sesiji Kruga 99. Tema je upravo bila da li je bosansko-hercegovačka umjetnost dovoljno angažirana. Umjetnost koja želi promijeniti društvo u svijetu je itekako prisutna. Aktivizam i performansi na ulicama, crteži na fasadama i skulpture u muzejima uobičajena su slika angažirane umjetnosti u svjetskim metropolama. U našoj zemlji umjetnost rijetko govori, ali se i malo govori o umjetnosti. Mi smo svi svjesni da i kad šutimo da ćemo još više imati posljedice, svako od nas, dakle ne samo umjetnik, nego svaki od nas će imati snositi posljedice, jer će se jednostavno te stvari vratiti. Dešavaju se u bosansko-hercegovačkom društvu strašne stvari. Meni liče na okovanog Prometeja. Znate, Prometej je donio čovjeku svjetlo i bio je kažnjen okivanjem na kavkaske stijene. E tako je otprilike nešto i sa bosansko-hercegovačkom kulturom. Ona je okovana da ne bi govorila istinu o onome što se događa danas. A događa se to da u zemlji kulturne institucije nestaju. Pa nestaje tako i kultura. Nestaju mjesta u kojima se umjetnost može predstaviti i kojom se može govoriti o problemima BH društva. Korupcija u ovoj zemlji, ako mi, pošto smo mi prvaci u korupciji, ako mi pravimo o tome nešto i napravimo o tome nešto kao umjetnici, stvarno će ljudi htjeti to da vide, jer i oni žele da vide obično tamo gdje je bolest najraširenija, gdje je virus jak i izdržljiv, žele da vide kako se ljudi nose i kakva su antitijela razvijena. Umjetnici zato moraju biti samokritični i iskreni. Moraju posebno u Bosni i Hercegovini govoriti o velikim stvarima koje se svijetu mogu učiniti malim. Treba svijetu predstaviti našu zemlju tačno onakvom kakva ona jeste, kao što je to uradio Danis Tanović. Film Epizoda u životu berača željeza najbolji je primjer angažirane umjetnosti u Bosni i Hercegovini, istakao je Nikšić. Utorak bi trebao biti održan novi krug razgovora političkih stranaka iz federacije sa predsjednikom Živkom Budimirom. Na sastanku će se pokušati naći izlaz iz trenutne ustavno-pravne krize, ali i razgovarati o mogućnostima formiranja vlade nacionalnog jedinstva. Sudeći po reakcijama najvećih stranaka, ova vlada ostaće samo ideja. Stav četvorke je vrlo precizan. Imamo parlamentarnu većinu i radi se o pokušaju da se eventualno dobije vlada u kojoj bi participirale sve moguće stranke. To je u koliziji sa smislom demokratije, zemlja mora da ima i vlast i opoziciju i u tom smislu Budimira pozivam da provodi ono što se od njega traži, a to je da kao predsjednik federacije poštuje parlamentarnu volju. Gospodin Budimiru bilo bolje da poštuje volju parlamenta i da sazove konstituisanje vlade u skladu sa odlukom parlamentarne većine koja postoji, jer nakon glasanja utorak i petak vlade federacije izglasano nepovjerenje. Ukoliko ni ova opcija ne dobije potrebnu većinu, mi smo spremni razgovarati o vladi nacionalnog jedinstva radi interesa naših građana, ali smatram da ćemo veoma teško doći do bilo kakve vlade nacionalnog jedinstva, jer jednostavno u ovoj državi je
teško bilo šta postići što ima predznak jedinstva. Parlamentarna većina veže za sebe četiri stranke. Te četiri stranke trebaju da vode, ako su parlamentarna većina, pokazali smo još jedno ponašanje koliko uvjerljiva u državnom parlamentu, odnosno u federalnom parlamentu, one su ti koji trebaju definirati kadrovsku strukturu izvršne vlasti. To je sve. Srpska demokratska stranka poziva predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika da smijeni vladu ovog entiteta koja je, kako navode, raštimani tim i više ne može da funkcioniše. Član glavnog odbora ove stranke Božidar Vasić izrazio je zabrinutost stanjem u Republici Srpskoj koje, kako je ocijenio, nikada teže, dodajući da je ovaj BH entitet ugrožen siromaštvom, nezaposlenošću, prezaduženošću i korupcijom. SDS, kaže Vasić, upozorava i na gubljenje perspektive za buduće generacije zbog loših poteza i postupaka aktuelne vlasti. Trenutno stanje u Bosni i Hercegovini je veoma teško, komplikovano i sa neizvjesnim ishodom, čemu posebno doprinosi gotovo zaustavljen evropski put i nefunkcionisanje federacije, tvrdi predsjednik izvršnog odbora SNSD-a Nebojša Radmanović. Bez obzira na optimističke izjave nekih lidera, jasno je da do marta Bosna i Hercegovina ne može ispuniti rok da se Ustav uskladi sa Evropskom konvencijom o ljudskim pravima, kazao Radmanović. Stranke iz Republike Srpske imaju jedinstven stav kako izmijeniti Ustav Bosne i Hercegovine i primijeniti odluku Evropskog suda u slučaju Sedić-Finci i riješiti pitanje imovine, ali situaciju komplikuju stranke iz federacije, kazao je Radmanović. Broj oboljelih od malignih bolesti u našoj zemlji u blagom je porastu, samo u federaciji godišnje od raka oboli 50 djece. Ohrabruje da je uspješnost liječenja ovih oboljenja 70% ukoliko se na vrijeme otkriju. Rak kod djece je izlječiv, slogan je ovogodišnjeg obilježavanja Međunarodnog dana djece oboljele i liječene od raka. Organizacija Srce djeci oboljeloj od raka ovaj dan je obilježila brojnim akcijama. Mi koji smo izliječeni, mi smo primjer i podrška ovoj djeci koja su trenutno oboljela, znači, i puno im pomažemo. Danas je puno napredovala i medicina i danas leukemija je za one koji žele da pobijedi tu je kao gripa, tako ja volim da kažem. Je znači ko se bori, izbori se, ko se ne bori, ne izbori se. Ovo je jedna u nizu naših aktivnosti. Počeli smo u petak, samog 15. februara, gdje smo obišli dječicu koja se trenutno liječi, ručili im poklone. Zatim juče smo u Merkatoru sa Vijekom i kompanijom Delimano prodavali palačinke i skupili određeni broj sredstava. Danas obilježavamo 15. februar sa našom izliječenom dječicom i njihovim roditeljima da pokažemo djeci koja se trenutno liječi, a i javnosti, da je rak izlječiv. Prije 5 godina Kosovo je proglasilo nezavisnost. Do danas zvanično ga je priznalo 98 članica Ujedinjenih naroda te 22 zemlje članice Evropske unije. Kosovo je nezavisnost proglasilo deklaracijom o nezavisnosti koju je 17. februara 2008. godine aklamacijom usvojila Skupština Kosova. U njoj je navedeno da će nezavisno Kosovo biti posvećeno miru i stabilnosti, a da će kosovska država biti formirana na osnovu plana Martija Ahtisarija. Vlada Srbije ju je već iste večeri poništila kao protupravni akt privremenih organa, te sazvala sjednicu Skupštine Srbije. U međuvremenu kosovski Albanci su organizirali proslave, a Srbi proteste, te je došlo i do žestokih sukoba demonstranata i policije. Tadašnji predsjednik Srbije Boris Tadić sutradan je zatražio pred Savjetom bezbjednosti Ujedinjenih nacija da hitno reaguju i ponište jednostrani i protipravan akt odcjepljenja Kosova od Srbije i poručio da Srbija nikada neće priznati nezavisnost Kosova, kao i da nikada neće odustati od borbe za svoje legitimne interese. Ovakva samovoljna odluka predstavlja presedan koji će nameti nepopravljivu štetu međunarodnom poretku. Jednostrano i protivpravno proglašavanje nezavisnosti Kosova direktno i neposredno poništava prvo načelo Povelje Ujedinjenih nacija, odnosno suverenu jednakost svih zemalja članica. Pola decenije nakon tih događaja Kosovo je manje više stabilna država, a aktuelni dijalog između Beograda i Prištine, ponajviše zahvaljujući odlučnosti velikih sila, daje sve ozbiljnije naznake da taj dio svijeta neće više biti sigurnosni problem Evrope. Integracija u Evropsku uniju je zajednički cilj Albanaca, a ne osnivanje jedne nacionalne države. Takve ideje su ostale u prošlom stoljeću. Od sada moramo raditi na integraciji svih Albanaca u evropske strukture kroz dvije suverene i nezavisne države. Poznat je naš zvanični stav, odnosno želimo da Kosovo i Albanija kao dvije nezavisne države uđu u Evropsku uniju.
Među prvima su nezavisnost Kosova priznali Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Francuska i Turska, dok je posljednje priznanje stiglo danas, i to od Egipta. Iako osporavano od strane Srbije, nezavisnost Kosova je realnost koju je priznalo više od polovine zemalja članica UN-a. Najmanje 20 osoba je poginulo, a više ih je ranjeno eksplozijama 9 autobombi širom Bagdada. Napadi su imali za cilj uglavnom šiitske kvartove. Šta su ovi nevini ljudi uradili da ovo zasluže? Južnoafrička policija našla je u kući paraolimpijca Oskara Pistoriusa optuženog za ubistvo svoje djevojke okrvavljenu palicu za kriket i pokušava utvrditi koju je i za šta koristio. Mediji navode kako policija pretpostavlja da je Pistorius djevojku napao palicom ili da je njome provalio vrata od kupatila gdje se djevojka zaključala. Međutim, ne isključuje ni mogućnost da se djevojka branila palicom. Navodi se da je Pistorius prvi metak iz pištolja ispalio u sobi, nakon čega se njegova djevojka zaključala u kupatilo. U Libiji se obilježava druga godišnjica od revolucije, kojom je s vlasti izbačen Muammar Gaddafi. Iako nova libijska vlast nema autoriteta izvan glavnog grada, na ulicama Tripolija se okupilo nekoliko stotina građana koji uz pjesmu i mašući zastavama proslavljaju slobodu. Svi smo uz državu. Naša revolucija je blagoslovljena i uz Božju pomoć napredovat ćemo. Želim sve najbolje svima, neka im se sve najljepše desi. Moramo se držati zajedno i voljeti se međusobno. Desetine hiljada vjernika okupilo se na trgu Svetog Petra na jednom od posljednjih javnih nastupa pape Benedikta XVI, koji iz funkcije odlazi zadnjeg dana ovog mjeseca. Papa iskoristio priliku i zahvalio svima koji su mu pružali podršku posljednjih dana, a vjernike je zamolio da mole i za njega, ali i za njegovog nasljednika. Hvala vam. Vaše prisustvo ovdje je znak duboke naklonosti i duhovne bliskosti koju mi iskazujete ovih dana, zašto sam jako zahvalan. Posebno pozdravljam grad Rim i njegovu administraciju, predvođenu gradonačelnikom. Želim se susresti s njim i zahvaliti mu, kao i stanovnicima ovog voljenog grada Rima.